Da voskresne Bog i rastočacija vrazi Jego i da bežat od lica Jego, nenavidjašti Jego. Paska svjaštenaja nam dnes pokazasja, Paska nova svjataja, Paska tajnstvenaja, Paska všečesnaja, Paska Hristos izbavitelj, Paska neporočnaja, Paska velikaja, Paska verni, Paska dveri rajskija nam otvrzajuštaja, Paska всеко свящаjuštaja verni. Jako iščeze dim da iščeznut, jako tajet vosak od lica ognja. Pridite od videnija ženi blagovesnici, i Sionu rite, primi od nas radosti blagoveštenija, voskresenija Hristova. Krasujся, likuj i radujся, i Jerusalime, carja Hrista uzrev iz groba, jako ženika proishodjašta. Tako da pogignut grešnici od lica Božija, a pravednici da vozveseljasja, mironosici ženi utro globoku predstavša ko grobu živodavca, obretoša angela na kameni sedjašta, i toj proveštavnici glagolaše, što ištete živago s mrtvimi, što plačete nedvena govodli, šeće propovedite učenikom Jego. Sejde njegože sotvori Gospod, vozradujem sja i vozveselim sja vam. Paska krasnaja, Paska Gospodnja, Paska, Paska všečesnaja nam vosija, Paska radostiju drug druga obejmem. O, Paska izbavljenje skorbi, Ibo iz groba dnes, jako od čertoga vosija Hristos, ženi radost